Razgovarali smo danas sa gospodinom Lihačovim o saradnji Instituta Vinča i nuklearnih objekata Srbije sa ruskom državnom atomnom korporacijom Rosatom. Ogromni su potencijali u naučno-istraživačkoj i inovacionoj saradnji, a pogotovo u razvoju novih tehnologija. Veliki potencijal je u saradnji i korišćenju atomske energije u mirne svrhe, a pogotovo za medicinu, poljoprivredu, industriju, a pogotovo prehrambenu industriju. Korporacija Rosatom može da pomogne u obuci, u specijalizaciji naših stručnjaka, a samo da napomenem da Vinča ima preko 600 inženjera i preko 200 doktora nauka. Objediniti ovo znanje, koristiti znanje ruskih stručnjaka, a pogotovo u medicinske svrhe, je od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju i trudit ćemo se da se ova saradnja, a pogotovo saradnja naučno-istraživačkih organizacija i razmjena naših istraživača i naučnika sa kolegama u Rusiji obavi što pre moguće i na najbolji mogući način u interesu i Srbije i Rusije.